U kakvoj se kampanji trenutno nalazi predsjednik Vučić? U kampanji prikrivanja svega što se dešava na Kosovu. Tako da njemu čitava kampanja vezana za Rio Tinto i tekako odgovara da se pokrije ono što se dešava na Kosovu, a to je u stvari potpuna demontaža srpske države i prisustva srpske države na Kosovu. To je stvarno jedan istorijski događaj. Kosovo će biti izgubljeno onda kada se i potpiše formalno akt priznanja, ali u suštinskom smislu 2012. godine do današnjeg dana demontirano je manje više sve briselskim sporazumom, prihvatanjem pravnog sistema nezavisnog Kosova, izborima koji su se dešavali na osnovu zakona nezavisnog Kosova, pa onda ispostavljanjem telekoma, energetike, svih institucija, demontažom svega onoga što je bila zaštita građana, naših policajaca, naših institucije. Evo sada posljednji čin je ulazak predstavnika kosovske vlasti, odnosno policije, u posljednje srpske institucije gdje god su se one nalazile.